kako bi se zatvorilo dugotrajno poglavlje raseljenja u regionu, te na taj način bitno doprinelo produbljavanju dobrosusedskih odnosa i stabilnosti u regionu, ministri inostranih poslova Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske i Srbije potpisali su u Beogradu 7. novembra 2011. zajedničku deklaraciju o zatvaranju poglavlja izbeglica i obezbeđivanju trajnog rešenja za ranjive izbeglice i interno raseljena lica. Ova je deklaracija ujedno označila i nastavak takozvanog Sarajevskog procesa, započetog Sarajevskom deklaracijom iz januara 2005. Sastavni deo Beogradske deklaracije iz novembra 2011. godine je takozvani regionalni stambeni program 4 vlade. Cilj regionalnog stambenog programa je pružanje trajnih stambenih rešenja za oko 27.000 najranjivijih raseljenih porodica u regionu, odnosno sveukupno oko 74.000 osoba. Vrednost celokupnog programa procenjena je na 584 miliona eura, a predviđeno trajanje programa je 5 godina. Međunarodni donatori prepoznali su potrebu za pronalaskom rešenja za sva raseljena lica u regiji koja do sada nisu uspela da sebi obezbede trajni smeštaj, te su se uključili u regionalni stambeni program. Tako su na Sarajevskoj konferenciji donatori obećali prikupljanje dela sredstava potrebnih za realizaciju programa u iznosu od 261 miliona eura. Od toga, najveći deo sredstava, 230 miliona eura, obećala je Evropska unija. Vlada Sjedinjenih Američkih Država obećala je donaciju od 10 miliona američkih dolara. Među brojnim bilateralnim donatorima su i vlade Norveške, Nemačke, Italije, Švajcarske sa po 5 miliona eura, te Danske, Turske, Luksemburga, Kipra, Češke, Mađarske, Rumunije i Slovačke, kao i bivša visoka poverenica Ujedinjenih nacija za izbeglice, gospođa Sadako Ogata. If I may also add a couple of points on behalf of the European Commission. The first would be that I welcomed very much today's renewed commitment of all participating states. The second remark is about the regional cooperation. I think today's event and the process leading to today's agreement signifies the regional cooperation as a process bringing the tangible results for the people of the region. Države, učesnice programa, obavezale su se sufinansirati projekte regionalnog stambenog programa sredstvima iz sopstvenih budžeta u rasponu od 10 do 25%. Na inicijativu Evropske unije, SAD, UNHCR-a i OEBS-a uspostavljen je višedonatorski fond regionalnog stambenog programa, čija je svrha finansijska koordinacija programom i alokacija sredstava. Ovim višedonatorskim fondom upravlja Razvojna banka Veća Evrope. U okviru Beogradske deklaracije iz 2011. godine države učesnice programa definisale su finansijske potrebe za sprovođenje programa. U skladu sa time, iz Fonda regionalnog stambenog programa, Srbija bi trebalo da dobije 335 miliona, Hrvatska 120, Bosna i Hercegovina 101 milion i Crna Gora 28 miliona evra. Istovremeno, države regiona trebalo bi da učestvuju u finansiranju projekta sa ukupno 83 miliona eura. U aprilu ove godine međunarodni donatori odobrili su prvi talas projekata stambenog zbrinjavanja Bosni i Hercegovini, dodela građevinskog materijala za 20 porodica i pomoć u obnovi za 150 porodica po sistemu ključ u ruke, ukupne vrednosti bespovratnih sredstava od oko 2 miliona eura. U Republici Hrvatskoj izgradnja više stambenog objekta u Korenici za 29 porodica, ukupne vrednosti bespovratnih sredstava od oko 1 milion eura. U Crnoj Gori izgradnja 2 više stambena objekta u Nikšiću za 62 porodice, ukupne vrednosti bespovratnih sredstava od oko 2 miliona eura. U Srbiji donacija i postavljanje 70 montažnih kuća i dodela 125 paketa građevinskog materijala za 195 porodica, ukupne vrednosti od oko 2 miliona eura. Program obuhvata 6 korisničkih kategorija u zavisnosti od zemlje povratka, integracije ili reintegracije sa zajedničkim obeležjem ranjivosti i nerešenog pitanja trajnog stambenog rešenja. Tokom tragičnih sukoba u regionu raseljeno je ili izbeglo više od polovine stanovništva Bosne i Hercegovine, oko 2,2 miliona ljudi. Do danas u Bosnu i Hercegovinu vratilo više od 1 milion izbeglih i raseljenih. U Bosni i Hercegovini trenutno živi 6.864 izbeglica i 103.000 interno raseljenih lica. Pre rata sam živio u bojištu opštine Sanski most. Živilo se fino, živio sam u familiji sa ocom i bratom i majkom.
Otac je imao penziju, mi smo radili i živilo se dobro. Sada sam u izbjeglištu, živi se jako teško. Živi se na tuđem imanju. I imam namjeru da se prijavim za regionalni projekat za izgradnju, da bih ja i moja familija dobili neke uslove da bi mogli sebi sagraditi neki svoj dom. Pozivam sve ljude koji su u sličnoj situaciji kao ja da se prijave za projekat za izgradnju. U okviru regionalnog stambenog programa u Bosni i Hercegovini pomoć će biti obezbeđena za oko 5400 porodica, odnosno 14.000 ugroženih izbjeglica, povratnika i interno raseljenih lica. Podsjećam, mi smo se unutar programa dogovorili na razini Bosne i Hercegovine da izravnu korist od programa imaju sva tri konstitutivna naroda pod približno jednakim uvjetima u smislu kvantiteta i kvaliteta rješenja. Sve porodice koje dobiju pozitivan odgovor imaće prava na sljedeće vidove pomoći. Rekonstrukciju stambenih jedinica za ugrožene izbjegličke i raseljeničke porodice, to jest za obnovu njihovih oštećenih ili uništenih predratnih kuća u vlasništvu i stanova na kojima je stečeno stanarsko pravo. Izgradnju stanova domaćinstvima sa ugroženim licima koje spadaju u neku od navedenih kategorija, kojima će biti osigurano pravo na socijalno stanovanje sa sigurnošću korišćenja uz subvencioniranu stanarinu. Dodelu građevinskog materijala za završetak radova porodicama koje su već započele izgradnju u mestima lokalne integracije u Bosni i Hercegovini. Osiguranje stanovanja unutar sistema socijalne zaštite starijim osobama i osobama sa posebnom ugroženosti. Odlukom donatora u stvari ovo zadnja mogućnost za rekonstrukciju i povratak, odnosno za trajno stambeno rješenje u regionu. U tom smislu želim se izravno obratiti svima onima koji su potencijalno zainteresirani za korist od ovog programa da se prijave na javni poziv koji traje do 1.9. ove godine, bilo institucijama Bosne i Hercegovine, UNHCR-u, lokalnim vlastima, na bilo koji način aplikacija će biti prihvaćena. Zainteresovani se pozivaju da podnesu svoje zahteve do 31.8.2013. na sljedeće adrese. Prema podacima vlade Crne Gore iz 2009. godine, u Crnoj Gori boravi oko 5500 izbjeglica iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske i 11.000 izbjeglica sa Kosova. 1992. godine zbog ratnih dejstava izbjegao sam iz Sarajeva u Nikšić. Ovdje sam bio podstanar od 1992. godine do danas. Očekujem od ovog projekta da trajno riješim stambeno pitanje i pozivam sve one koji su u ovakvoj situaciji da se prijave za ovaj projekat jer ovo je posljednja šansa. Prema procenama u okviru RSP, u Crnoj Gori postoji oko 1177 ugroženih domaćinstava koja nemaju trajno stambeno rješenje, a sredstva potrebna za njihovo zbrinjavanje iznosila bi 28 miliona eura. Ukupan iznos novca koji je predviđen za rješavanje ovih pitanja u Crnoj Gori jeste 227 miliona eura. 4 miliona su sredstva koja će država Crna Gora opredijeliti kroz lokacije i komunalno opremanje novosagrađenih objekata, a 23 miliona su sredstva od donacija. Kroz ovaj program za Crnu Goru predviđeno je izgradnja 907 stambenih jedinica, 120 porodica koje imaju započete kuće riješit će svoje stambeno pitanje tako što će dobiti građevinski materijal, 60 porodica koji imaju svoje placeve riješit će pitanje dobijanjem montažnih kuća i kroz ovaj projekat je predviđena izgradnja doma za stara lica u Pljevljima. Ovim putem želim da skrenem pažnju i da zaista sva zainteresovana lica i svi subjekti koji na bilo koji način participiraju kroz regionalni stambeni program da shvate da je ovo posljednja šansa da donatori u ovakvom broju i sve 4 države iz regiona na ovakav kvalitetan način rješavaju stambena pitanja raseljenih i interno raseljenih lica. Želim da ih zaista pozovem i da kažem da ovaj poziv shvate ozbiljno i da se jave na javni poziv, da apliciraju kako u Crnoj Gori za rješavanje stambenih pitanja, također i u matičnim državama, odnosno državama porijekla. Zainteresovani aplikanti pozivaju se da podnesu svoje zahteve na sljedeće adrese.
Za vreme sukoba u prvoj polovini 90. godina prošlog veka, Republika Hrvatska brinula je za ukupno 550.000 interno raseljenih te oko 400.000 izbeglica, uglavnom iz Bosne i Hercegovine. Danas u Republici Hrvatskoj živi 615 izbeglica iz Bosne i Hercegovine i sa Kosova. Živjeli smo u Kninu prije rata, izbjegli smo 95. Vratili smo se 98. Podnijeli smo zahtjev za stambeno zbrinjavanje i živimo sad ovdje gdje živimo u podstanarstvu. Očekujemo svaki dan da dobijemo stan. Poručujem svima mojim građanima da se vrate koji su živjeli tu i imaju pravo na stanove, da se vrate, da podnesu zahtjev i kao i ostali svi drugi. Kategorije korisnika u Hrvatskoj su sljedeće: 140 porodica izbeglica ili 168 lica stanara u centrima organizovanog smještaja ili drugim oblicima kolektivnog smještaja, 160 domaćinstava ili 264 lica kategorizovanih kao ranjive izbeglice ili bivši nosioci stanarskog prava, 2381 domaćinstvo ili 6095 lica definisanih kao ranjivi povratnici bez trajnog rješenja za smještaj, 169 domaćinstava ili 339 lica kategorizovanih kao raseljena lica smještena u centrima organizovanog smještaja i privatnom smještaju. Modeli za rješavanje trajnog stambenog zbrinjavanja su davanju najam obiteljske kuće u državnom vlasništvu, davanju najam stana u državnom vlasništvu, obnova obiteljske kuće u ratu porušene ili darovanje građevnog materijala za popravak, obnovu ili nadogradnju obiteljske kuće na vlastitom zemljištu, te smještaj u centrima socijalne skrbi kao što su domovi za starije nemoćne. Cilj ovog programa je osigurati 2850 stambenih jedinica za 6866 obitelji. Na raspolaganju će biti sljedeća vrsta pomoći: iznajmljivanje porodične kuće u državnom vlasništvu, iznajmljivanje oštećene porodične kuće u državnom vlasništvu i dodjela građevinskog materijala, iznajmljivanje stana u državnom vlasništvu, doniranje građevinskog zemljišta u državnom vlasništvu i građevinskog materijala za izgradnju porodične kuće ili doniranje građevinskog materijala za opravku, obnovu i nadogradnju porodične kuće ili stana, odnosno izgradnja porodične kuće na građevinskom zemljištu u vlasništvu podnosioca zahteva. Smještaj u relevantnoj ustanovi, na primjer dom za stare, ustanove socijalnog staranja itd. Koristimo ovu priliku da svim korisnicima potencijalnim koji su odlučili ili da će živjeti i nastaniti se u Republici Hrvatskoj, da iskoriste ovaj rok koji je upravo objavljen. Pozivaju se zainteresovani da podnesu svoje zahteve u uredima državne uprave u županijama, odnosno nadležnom upravnom telu grada Zagreba. UNHCR je 2008. godine uvrstio Republiku Srbiju među 5 zemalja u svetu sa dugotrajnom izbjegličkom krizom, čije rješavanje zahteva zajedničku akciju i saradnju zemalja u regionu uz podršku međunarodne zajednice. Prema podacima Komisarijata za izbjeglice i migracije, u Srbiji trenutno u statusu izbjeglice živi 66.407 ljudi. Izbjeglica iz Bosne i Hercegovine ima nešto više od 16.000, a onih iz Hrvatske preko 49.000. Do 95. 8. sam izbjegla, onda smo tražili kolektivni smještaj i onda smo dobili u Čortanovcima. U Čortanovcima smo bili 7 godina i taj je hotel izgorio i onda smo došli ovdje 2003. u 2. mjesecu. Konkursat ćemo za ovaj stambeni program. Kako drugje? U Republici Srbiji program predviđa rješavanje stambenih potreba sljedećih kategorija korisnika: 400 porodica ili 750 osoba koje borave u kolektivnim centrima, zvaničnim ili neformalnim, 16.380 porodica ili 44.250 ugroženih izbjeglica iz perioda od 1991. do 1995. godine, uključujući i ugrožene bivše nosioce stanarskog prava bez trajnog rješenja u zemljama porekla ili u Srbiji kao zemlji prijema. Najveći deo
porodica koje trebaju da budu zbrinute, bit će upravo zbrinute u Srbiji. Mi očekujemo da to treba bude 16.780 rešenja. Najveći deo toga treba da budu stanovi koji će se graditi u narednih 5, a možda čak i u 8 godina. Jedan veliki deo toga trebaju da budu montažne kuće, trebaju da budu seoska domaćinstva i građevinski materijal. Svi zainteresovani mogu dobiti više informacija u povereništvima za izbeglice i migracije, kod okružnih koordinatora Komisarijata za izbeglice i migracije, kao i u sredstvima javnog informisanja. Nemojte da propustite ovu za vas poslednju priliku. Obratite se svom povereništvu, jer u slučaju da niste svoju potrebu iskazali ili evidentirali na bilo kakav način, niko ni ne zna za to da ta vaša potreba postoji. U tom slučaju niko neće ni biti u prilici da vam pomogne. Svaka od službi koje se obratite znaće šta dalje da preuzme, a najbolja služba i praktično prava adresa su opštinski poverenici za izbeglice. Još jednom vas molim, iskoristite poslednju priliku, jer 25 godina od početka konflikta i krajnje je vreme da se stavi tačka na jedan jako bolan i težak period u našoj istoriji. Više informacija dostupno je na sledećim adresama: